čuli večerašnji program, šalju čestitke i pozdrav iz Toronta, daleke Kanade, talentovanom režiseru Željku Mirkoviću za njegov dokumentarni istorijski film Teslin narod i sa nestrpljenjem očekujemo njegov prikaz u Torontu, a istovremeno se nadamo da će biti dobitnik Oscara u američkoj filmskoj industriji u Los Angelesu na opštu radost i ponos celog srpstva. Uz posvetu odgovarajuće pesme Nikola Tesla, koja nosi ime legendarnog srpskog genija. Živeo Nikola Tesla.